No ono najteže tek slijedi. Sat i pol prije početka utakmice najavljen je pakao. Mladočetnici na dio tribine gdje su smješteni naši navijači bacaju kovance, komade stolica, kamenje, komade željeza, rakete, topovske udare. Neko se pa ima još nek jedu mater, respektiraju. To njih 50.000 i gađaju se kamencama. Ovo je sve objašnjenje demokratije i svega. Ni dolazak delegata FIFA nije pomogao. Mogao je tek konstatovati šta se dešava i pogledati već brojne povrijeđene navijače Bosne i Hercegovine. Razbijene glave, teške povrede uslijed kojih su jednom navijaču amputirana i 2 prsta, brojne lakše povrede koje niko nije ni brojao. BiH su dočekali blago rečeno 10 kovani masakrirani.